Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine posljednjih godina vodi intenzivne aktivnosti na kontroli rada na crno. U protekla četiri mjeseca na području Tuzlanskog kantona izvršene su 174 kontrole gdje su evidentirana 74 neprijavljena radnika. Ovom prilikom izdati su prekršajni nalozi u vrijednosti od 280.000 konvertibilnih maraka. Nama nije stalo da kažnjavamo, o poreznih obveznike, ali dokle moramo primijeniti sankciju, a kazne su ovaj propisane visoke kazne kod pravnih lica je za neprijavljena radnika kazna 5000 najniža za odgovornu lice u pravom licu 3000 i kod fizičkih lica 3000 kaje. U cilju sprečavanja sive ekonomije upućen je javni poziv svim radnicima koji rade na crno da o tome obavijeste poreznu upravu. Sve prijave bit će razmotrene te će se poduzeti adekvatne mjere kako bi poslodavci izvršili prijavu radnika. Postojala je potreba i za ovakvim jednim pozivom iz prostog razloga što ovaj, mi da tako kažem, ne imamo dovoljna mroj inspektora, niti ima potrebe za, ovaj, niti može država isfinansirati toliko broja inspektora da u svakom momentu kod svakog poreznog obveznika preveravaju imali zapisani radnika na cenu. Ovako, ovako je prije svega interes tih lica koja su uposlena, nisu prijavljena, da prijave taj svoj status poreznoj upravi kako je porezna uprava izašla na lice mjesta to provjerila i ovaj da tako kažem natjerala jel, poreznog obveznika da prijavite uposanijike. Kako ističu u uredu u Tuzli Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine očekuje se korak obeštećenih radnika, a svaka prijava rada na crno imaće punu diskreciju. Porezna uprava garantuje da neće saopštavati ovaj, lica koja izvrši prijavu rada na crno to je praksa koju mi već primjenimo već duže vrijeme i mislim da oni koji su prijavljivali da mogu potvrditi da mi ne otkrivamo o, lica koja prijave ovaj, rad na crnu ili bilo koju drugu nezakonitost. Prijave se mogu dostaviti anonimno putem e-maila sivaekonomija.fpu.gov.ba ili putem SMS poruke na broj mobitela 061 724 610 ili putem besplatnog poziva 080 020 333 te putem pošte na adresu Husrefa Ređića broj 4 Sarajevo uz naznanku nepravilnosti.